opasnost da ovaj budžet kao takav padne, što će nas sve odvesti u jednu dublju krizu i o tome imate obavezu da razmislite. Pod 2. Zakonska utemeljenost budžeta. Budžet nije isključivo politički akt na kojoj se većina dogovori kako će trošiti pare, nego je precizno zakonom u budžetu definirano kako se koncipira budžet i kako se javna sredstva mogu trošiti. Odredbom zakona o budžetu, u skladu sa ovom odredbom zakona, bojim se da ovaj prijedlog budžeta nije zakonito utemeljen. Niti je Skupština utvrdila opštu politiku, niti je Vlada izradila svoj program, niti odjeli imaju programe po kojima se u stručne elaborate planira utrošak sredstava. Da li zbog vremenskog škripca ili iz nekih drugih razloga, ali ova Vlada jednostavno na ovome budžetu nema određenu idejnu političku platformu koja bi se objektivizirala kroz određen politički program koji bi se onda stručno elaboratima operacionalizirao, a tek nakon toga mogli planirati realizaciju ovih sredstava. Sam budžet u svojoj strukturi je zakonito manjkav. U članu 7 se kaže: sastavni dijelovi budžeta. Budžet se sastoji od općeg i posebnog dijela i plana razvojnih programa. Pa u stavu 4 kaže: plan razvojnog programa čine planovi razvoja programskih i budžetskih korisnika. Dakle, vi ste u budžetu morali imati ovu treću komponentu, a to je plan razvojnih programa koji čine planovi budžetskih korisnika. Ja se bojim da budžetski korisnici, dakle dio vlade, odjeli vlade, kao i oni koji su van vlade pojavljuju kao subjekti, uopšte nisu dostavili, niste ni analizirali ni doveli do svijesti šta to znači. Ovdje se radi o budžetu koji po mome mišljenju karakterizira jedna bahato rasipništvo, a koje se može iskazati na način, da ću vam to tehnički pokazati, da iz ovog budžeta možete izvući 10, 15, a možda i više miliona maraka, znate koliko je to para, a da se uopšte ne osjeti da te pare nedostaju u budžetu ili da će se nešto bitno desiti u zadovoljavanju potreba ovih građana. Dakle, ilustrirat ću da 10 miliona možete izvući iz budžeta, a da uopšte građani zbog toga neće biti oštećeni. Zato ga nazivam jednim bahatim rasipništvom, iza kojeg se opet krije politički nepotizam, korupcija itd., koji će u krajnjoj konsekvenci za one koji budu provodili budžet gurati ih u određene nezakonite radnje, pa i određene delikte zbog kojih se sasvim sigurno može i treba odgovarati na sudu. Kada je u pitanju, dakle, ova idejna osnova, ja ću je pokušati izraziti kroz strukturu budžeta, tako će se najbolje vidjeti kako je budžet koncipiran. To malo odstupa od ovog prijedloga koji je dato u ovom nacrtu, ali otprilike se svodi na sljedeće. Elementi budžeta su plate i materijalni troškovi zaposleni koji iznose oko 95 miliona. To je negdje oko 40% budžeta. Plate uposlenika i njihove materijalne troškove. Dakle, to je oko 100 miliona konvertibilnih maraka. I ono što ova vlada, hajde da prihvatimo, to nije ni mogla zbog kratkoće vremena u kojoj se nalaze na vlasti, ni dovesti do svijesti o jednoj reformi javne uprave. Tu je 3300 zaposlenih. Prvo pitanje, ozbiljno pitanje koje se mora postaviti po vladu jeste reforma javne uprave. Da li za ovo sredstava dobijaju građani adekvatne usluge? 100 miliona se troši, dakle, za administraciju Brčkog distrikta. Da li shodno tome dobijamo javne usluge u vrijednosti ovoga iznosa? Sasvim sigurno da ne. Ako bi dio ovoga privatizirali, da vam javne agencije rade, vidjeli bi koliko bi to manji iznos bio. Ali da to ostavimo za naredne godine, dakle, jedan od temeljnih problema i ovog budžeta jeste veliki udio u platama i materijalnim troškovima uposlenika. Ono što sasvim sigurno kao drugi element se provlači, a koji izaziva ovako jednu zabrinutost, to je grantovi posticaj u odnosu od 70 miliona konvertibilnih maraka. Jedan dio ovih grantova jeste temeljen na zakonu, ali veliki dio nije. Niti imate programe
Niti imate politike putem kojeg se ovo finansira, niti imate praćenje utroška ovih sredstava i procjenjivanje efekata. Ovo što piše u zakonu, u članu 7, pa se kaže, su pitanje grantovi iz kojeg se vidi ili potkrepljuju ove moje tvrdnje da grantovi su doneseni na nivou neke političke samovolje, nekog političkog dogovora, a da iza toga ne stoji ni bilo kakav programski koncept, niti korisnici koji su birani kao korisnici ovih sredstava se mogu uklopiti u neke javne interese, zajedničke interese na nivou Brčkog distrikta. Evo krenimo od onih o kojima se možda neće javno da govori, to je 600.000 maraka koji su izdvojeni za 3 univerziteta. Dakle, jedan Brčanski fakultet, jedan Sarajevski, jedan Mostarski. Postavljam pitanje vladi, temeljem kojeg programa, na osnovu koje norme, s kojim ciljem su izabrana ova 3 fakulteta da se izdvoji 600.000 maraka, tim više ako znamo da se u prošloj godini otprilike isti ovakav iznos izdvojio. Zamislite, to je oko 1.000.000 maraka. Koji broj talentovanih mladih ljudi u Brčkom je mogao dobiti stipendije da ode u inostranstvo i da se vrati kao vrhunski stručnjak? Znate kako je Tuzla napravila pomake u zdravstvu? Tako što izabrala jedan broj vrijednih, talentovanih doktora, poslaju u Ameriku, a danas imaju hirurgiju koja je poznata ne samo u ovom regiji, nego i šire. Šta s ovim parama mi dobijamo, u kojoj oblasti možemo se pohvaliti da smo iznad prosjeka? A izdvajamo oko iznosa za one neke podorganizacione jedinice unutar vjerskih zajednica. Bojim se da ova izdvajanja nemaju nikakve veze sa vjerom, nego da se ovdje podmiruju pastiri, a da pastva i džematlije ostaju uskraćeni za sve ovo. Isto tako postavljam pitanje, da li je vlada dobila povratnu informaciju o utrošku sredstava koje su prošle godine izdvojili za vjerske zajednice da bi mogla jedan ovako veliki grant ponovo dodijeliti vjerskim zajednicama. Morat ću malo požuriti, idemo malo brže. Idemo na ove treće grantove. Dakle, sportska i kulturno-umjetnička društva izdvaja se 2.270.000 nevladine organizacije. Koliko još imam vremena da govorim? Ok. Sa ilustracijom ću nastaviti. Ali ono što je poenta ovog mog izlaganja reću u 2 rečenice, pa molim još minutu vremena. Vjerovatno vi stariji se sjećate kada ste bili mali pa su vam roditelji govorili kad jedete, kad one krušne ili hljebne mrve ostanu, da je to grehota bacati. Pa smo na neki način ponijeli svijesti danas da te mrve skupimo